Za razboje majka ćuti i tka ćilim nedotkani. Ružičnjak smrti gleda, bere prostor neobrani. Na usnama morne majke razliva se osmijeh blažen. Van života učmaloga svijet slika preobražen. Ponirale oči majke u svijet sjenki arabeski nad razbojem povijena, slikala je sjaj nebeski. Padala je iz maglica po majčinom snenom licu, svojim tkanjem pratila je odlutalu nebit pticu. Nestajalo majci tkanja, prijetila joj paučina, majka žicu ispredala samom nebu iz perčina. Runa stada nebeskoga ispred majke lelujala, što se majci odzivalo, to u tkanje nije tkala. Gorjela su majci čula, žar po njenom tkanju pao, pa ju ćilim na razboju za san kraći osvitao. Pogorjelka majka bila, vatri vatrom uzvraćala, na preslici nevremena iz plamena žicu tkala. Bježala joj sjenka ruže, izmicala krugu tkanja, tek tišina zadrhtala, u smrti je noć cvjetanja. Utkala je majka sebe među niti svoga saga, ona ruža svjetlonosna, cvate iza dženeta.